Zahvaljujući programu Evropske unije koji se bavi razvojem infrastrukturnih radova lokalnih jedinica, opština Rekovac je dobila 72.000 evra za renoviranje Doma kulture, dok sama opština učestvuje sa 12.000 evra. Radovi su uveliko u toku i očekuje se da sve bude gotovo do kraja godine. Skida se krov, menja se krov, ta krovna konstrukcija takođe, tako da se pokušava da se odrade i spoljni radovi, kako bi kasnije kad krene loše vreme, da bi mogli da budu unutra i da rade te unutrašnje radove. Zaista imamo dobrog izvođača i nadam se da ćemo završiti posao do kraja godine, do kada su radovi i planirani da se završe. Iz rukovodstva opštine ističu da su radovi na renoviranju Doma kulture od velikog značaja s obzirom na to da se od same izgradnje ništa nije menjalo. Također, predsjednik opštine istakao da će Dom kulture od naredne godine u svom sastavu imati i bioskop.